Naša želja je da opremanjem fiskulturnih sala širom Srbije poboljšamo uslove za bavljanje prvenstveno školskim sportom i da na taj način povećamo i broj dece u sistemu školskog sporta. Sada smo na skoro 175.000 dece koja su u sistemu školskog sporta. Do kraja godine želimo da taj broj bude i veći i da kroz doniranje dva gola, dve table, dva obruča, mreže za odbojke i 40 lopti po 10 za svaki kolektivni sport motivišemo decu da se više bave sportom. Zahvaljujemo ovom prilikom puno. Beočin je uvek bio Beočin sport, grad sporta, iznedio je mnoge sportiste. Videli ste danas na obilaskom u sportskoj sali gdje su nas dočekali mladi karatisti, ovdje u školi prelepo mnogodišnje dece i mladi odbojkaši, i mi ćemo se truditi da i dalje opravdamo kako posjetu ministra i donacija Ministarstva sporta, omladine, kako Republike Srbije, tako i svih ostalih struktura i pokrajine Vojvodine, koji prepoznaju i pomažu razvoj ne samo sporta u opštini Beočinu, u celom segmentu, sve što nas pomažu.